Narodna biblioteka Užice osnovana je 6. avgusta 1856. godine pod nazivom Užičko čitalište. Prvi upravnik bio je Stojan Obradović, član Okružnog suda. Danas Narodna biblioteka Užice matična je biblioteka za Zlatiborski okrug koji pokriva 10 opština i u okviru kojih ona uspješno ostvaruje zadatke na razvoju bibliotečko-informacione delatnosti u opštinskim i školskim bibliotekama. Pre 160 godina Užice je imalo biblioteku i pozorište, kad u Srbiji nije bilo dovoljno ni opanaka, ni hleba. Užice je grad koji ima svoju tradiciju. Ne možemo živjeti od nje, ali ne smemo se ni stideti nje. Ove godine biblioteka obeležava 160 godina postojanja. Ovaj značajan jubilej biće obeležen 19. avgusta kao jedna velika centralna proslava u Narodnom pozorištu u Užicu, na kojoj će biti i predsjednik Republike, a kako kažu, veoma su blizu i pokroviteljstva. 19. marta planirali smo gostovanje gospodina velikog intelektualca, akademika Vladete Jerodića, to veče, trebalo bi da se zove knjiga kao terapija, kao i njegovo predavanje, sve bi se dešavalo u Narodnoj biblioteci. Narodna biblioteka Užice punopravni je član Virtualne biblioteke Srbije od 1996. godine, čime se priključila projektu stvaranja jedinstvenog elektronskog kataloga u Srbiji. Biblioteka je 1981. godine pokrenula časopis za književnost, umetnost i kulturu Međaj. Do sada su objavljena 93 broja. Iz biblioteke najavljuju da će svakog 19. u mesecu od marta do avgusta biti značajnih kulturnih dešavanja u našem gradu. 19. aprila čovjek je dužan svom zavičaju, Andrićeva rečenica, i tu bi bilo književno veče posvećeno istaknutim užičkim piscima Simoviću, Ršumoviću, Vitezoviću. Za 19. maj bibliotekarstvo Zlatiborskom okrugu i njegov uticaj na kulturnoj sceni Srbije. 19. juna mesto i uloga knjige prema informacionim tehnologijama i njen uticaj na povezivanje stanovnika Zlatiborskog okruga. U julu mesecu naziv te manifestacije trebao bi biti Drino vodo, plemenita međa. Zamisao da na toj književnoj večeri učestvuju pisci sa obe strane Drine.